Američke kompanije pogođene novom Bidenovom odlukom. Odluka o stopiranju izdavanja dozvola za nove terminale za tečni prirodni gas pogađa američke energetske kompanije. Vodeće energetske kompanije pogodila je odluka američkog predsjednika Josepha Bidena o pauzi u odobravanju dozvola za nove terminale za skladištenje tečnog prirodnog gasa i direktor Shella Wael Savan upozorava da će to smanjiti poverenje u industriju koja je postala stub globalnog energetskog sistema. Kompanija Shell, vodeća na evropskom tržištu energenata i najveći isporučilac tečnog prirodnog gasa posle državne firme Qatar Energija, računa na tražnju plavog energenta i očekuje da ona nastavi da raste čak i ako potrošnja drugih fosilnih goriva počne da slabi. Ne mislim da nedavna najava administracije Sjedinjenih Američkih Država nužno utiče na kratak i srednji rok na snabdevanje tečnim prirodnim gasom, ali mislim da narušava poverenje na duži rok, rekao je za Financial Times Savan. Odluku američke administracije kritikovala je i finansijska direktorka ExxonMobila Katie Michels, koja kaže da bi mogla nepovoljno da utiče na zemlje koje žele da prestanu sa upotrebom uglja. To znači da je manje američkog prirodnog gasa na raspolaganju zemljama koje žele da zamene ugalj nekim drugim energentom. To je svakako loše, rekla je Michels za Financial Times. Exxon inače gradi $10 milijardi vredan terminal za tečni naftni gas u Teksasu koji treba da počne da radi 2025. i već je obezbedio neophodne dozvole. Direktor Chevrona Pierre Berber rekao je za britanski poslovni dnevnik da je stav njegove kompanije da energetika ne treba da bude pitanje politike. Američki izvoz tečnog prirodnog gasa je dobar za Sjedinjene Američke Države, otvara radna mesta, pomaže balansu u trgovini. To je dobro za naše saveznike koji traže izvore energije. I dobro je za životnu sredinu jer u mnogim slučajevima tečni prirodni gas zamenjuje ugalj, rekao je Berber. Od američkog tečnog prirodnog gasa posebno zavisi Evropa koja nastoji da zameni ruski gas. Odluka o pauziranju odobravanja izgradnje pogona za izvoz tečni prirodni gas uglavnom se tumači kao pokušaj Bidenove administracije da u izbornoj godini dobije podršku birača svesnih klimatskih promena koji misle da će zbog takvih skupih postrojenja zavisnost od fosilnog goriva trajati još decenijama. Kao i ostala fosilna goriva, prirodni gas ispušta ugljen dioksid kada sagoreva. Tu je i metan koji je glavna komponenta prirodnog gasa i koji kada se ispušta u atmosferu više doprinosi emisiji gasova sa efektima staklene bašte od ugljen dioksida. Shell i drugi proizvođači tvrde da tečni prirodni gas ima ulogu u energetskoj tranziciji jer kada gori ispušta upola manje ugljen dioksida od uglja za istu količinu energije i za 30% manje od nafte. Izvor: Beta.